Uvažene kolegice i kolege narodni poslanici, predsjedniče Skupštine, predsjedniče Republike Srpske, srpski član predsjedništva, predsjedniče vlade, ministri u vladi, predstavnici zajedničkih institucija na nivou državne zajednice Bosne i Hercegovine. Tema postavljena široko. Priča o svako ono što ga boli i ono što misli da treba, iskreno rečeno. Šta je Republika Srpska u raspravi o globalnoj bezbednosnoj situaciji? Mi smo zrno. I to je istina. Ako neko misli da nismo, grdno se vara. Zrno. Jesmo zrno. Ali u zadnje vrijeme o tom zrnu se priča u Američkom kongresu, u Evropskom parlamentu, u Ruskoj dumi i u mnogim drugim zemljama. Zašto se priča o tome zrnu? Možda zato što se nalazimo na mjestu gdje se nalazimo. Ili zbog onoga što pokušavamo da odbranimo. A branimo samo jednu riječ. Sve od svih ovih 25 godina mi branimo jednu riječ. Konstitutivnost. Dejtonski sporazum je međunarodni sporazum, međunarodni ugovor. On nije ustav. Gdje su se strane dogovorile da zaustave rat? Koncept Dejtonskog sporazuma, temelj Dejtonskog sporazuma jeste konstitutivnost, jednakost tri naroda, Srba, Hrvata i Bošnjaka. Na tom principu se zasniva državna zajednica Bosne i Hercegovine. 25 godina pokušava se to ugroziti. I 25 godina političari iz različitih političkih partija vjeruju onima koji kažu bit će bolje, još samo ovo. 25 godina nam uzimaju dio naše slobode, naše nadležnosti, donose i nameću zakone koje mi, istina, u određenim situacijama potvrđujemo i u ovom parlamentu i na nivou zajedničkih institucija. I to je istina. Ja ovdje nisam došao da se nikom dodvorim. I moje riječi će se razlikovati od možda prethodnika i predsjednika druge političke partije. Ja se sa njima ne slažem u nekim stvarima. I ovdje ću to sada reći. Javno. Neka građani Republike Srpske znaju. 25 godina mi čutimo i čekamo trenutak. Znate kad je bio trenutak? Prvi put kad je nametnuta odluka. Tad je trenutak. Trebali smo čekati 25 godina i da kažemo, e sad je trenutak. Trenutak je bio prije 2 godine i prije 10. A prvi je bio kad je prva odluka nametnuta. Jer tad smo pristali. I onda smo bili kao onaj što prati šargarepu. I 25 godina mi pratimo šargarepu. E to je istina. 25 godina. I onda govorimo o ugrožavanju bezbednosti. Ugrožen je Ustav državne zajednice i Ustav Republike Srpske. Kako se ugrožava? Pa evo, posljednjih 6 mjeseci i godinu dana ugrožavaju se osnovni principi demokratije. Ugrožava se na takav način da se pošalje čovjek koji nije legitimni visoki predstavnik, nema odluku Savjeta bezbednosti, koji kao fizičko lice nametne zakone, donosi odluke i na osnovu tih zakona se podignu optužnice na osnovu legalno izabranog predsjednika Republike Srpske. Nije bitno ime prezime, bitna institucija. Odlučili su da u Sarajevu sude predsjedniku Republike Srpske. Jer ako osude predsjednika Republike Srpske, osudit će svakoga. To znači da Republika Srpska i mi nismo nevoljni, nego spremni i sposobni da zaštitimo vlastitog predsjednika koga je birao ovaj narod. I hoće da kažu građanima, vi ne možete izabrati nikoga. Mi ćemo vama birati ko će vas predstavljati. I to je politika koju mi vama nudimo. U posljednjih godinu i pol dana, dvije, sve se to dešava. I mi non stop sastančimo, mi non stop sazivamo skupštine. Ljudi, jedno moramo da djelujemo i kažemo da stojimo iza toga i nema nazad. Jer mi sad stvarno više nemamo ljudi nazad. Ne možemo nazad. I onda ovih dana vidim ja, pregovori otvoreni. Svi se raduju.
E vidite, ja sam jedini bio tužen izgleda. Ja se stvarno protivim ulasku u Evropsku uniju. Ja smatram da je, to nebuloza. Da organizacija koja sebe zove Evropskom uniju nije Evropa. I više ne poštuje evropske principe. Da je to kardinalna greška. I mi govorimo o bezbednosti u ovoj informaciji. I sve vreme pričamo o nametanju zakona. I kažemo, mi smo na evropskom putu. Kakvom putu evropskom? Pa evropski put, dragi moj prijatelj, zahtijeva da se odreknemo dijela svoje slobode, svoje državnosti, svoga morala, svoje tradicije i običaja. I to je tako. To zahtijeva evropski put. I to je istina. Mi ne trebamo da budemo na tom evropskom putu. Jer Evropa danas nije ono što je nekada bila. Evropa danas odlučuje ni o čemu. Onaj ko ne uvede, a član je Evropske unije, sankcije Ruskoj federaciji, neće dobiti posticaje, neće dobiti novac iz fondova. Mađarska se protivi, oni uskrate novac i Mađarska odobri. To je Evropa danas. Evropa danas sa iskrivljenim moralnim principima. Gdje hoće da uvedu roditelj jedan, roditelj dva, gdje hoće da predlože zakon gdje kada se dijete rodi, tek sa 18 godina će odlučiti da li je muško ili žensko. To je Evropa. Tome da se radujem. Ali evo, to je moj lični stav. Ali kako da se mi radujemo i pričamo o svim ovim nametanjima kad to radi Evropa? Ma nije, ljudi, Kristijan Šmit to donio sam. Rekli su mu da donose. Nisu mu rekli samo Amerikanci i Britanci, ma rekli su mu zemlje Evrope. Mogu nama pričati šta god hoće. E to rade 25 godina. 25 godina. I dok god mi ne budemo spremni za akciju, rađe nam i dalje. A mi ćemo i dalje pričati. I to treba da kažemo građanima Republike Srpske. Da li smo spremni? Da li smo spremni da ono što je uradio ovaj Šmitić oko ovog izbornog zakona kaže donijećemo naš izborni zakon i mi po ovom radimo. I gotovo. Nema povlačenja. To je izborni zakon. Šta hoće opozicija da ugradimo u izborni zakon? Ugradit ćemo sve što vi tražite. Sve što traže opozicija ajmo ugraditi u izborni zakon. I rećemo to je to. Jer ne možemo tako u Evropsku uniju. Tamo kaže, neko je iz Evropske unije rekao ovo Šmit ne treba da radi. Ma može on pričati šta god hoće. I kogod hoće. To oni samo kažu red da radi. Oni stoje iza njega. Oni stoje iz kršenja ustava, kršenja zakona, osnovni principa demokratije i to je njihov osnovni cilj. Ovdje je neko rekao princip, a nije reč o principu. Riječ je o ustavu. Ustavu državne zajednice Bosne i Hercegovine i ustavu Republike Srpske. Mi smo došli u situaciju da sude predsjednika Republike Srpske zato što je poštovao Ustav Republike Srpske. Znači, hoće da nam kažu, ovakav je vaš put u Evropsku uniju. Ma nemamo šta tamo da tražimo. Što bi mi bilo za to? Jer to nije jedna od naših mjera. Ne slažem se da budemo, da donesemo zaključak da smo na Evropskom putu. Ja se ne slažem. I ne mogu se tome složiti. I onda neko kaže, Evropa odlučuje o čemu? Amerika odlučuje o svemu kuće Evropa ići. U takvu Evropu mi treba da idemo. A ona nije član Evropske unije. Britanci kažu, pozdravljamo put, a oni izašli iz Evropske unije. Znači, neko je ovdje lud. Mi moramo, a oni neće. To ne treba da bude naš put. Schmidt kaže, neki političar ne znaju šta je evropski put. Znamo mi šta je evropski put. Imate magistralni put M15, idete na autoput i onda ste već u Evropskoj uniji kroz Hrvatsku i dođe on do Berlina. Nek sjede u auto i nek ide tim putem. On nama ovdje ne treba. Ako nema auto, ja ću mu dati džabe svoje. I da ga više oči naše ne vede. Taj gospodin Šmitić. Trebamo da donesemo naš izborni zakon. Trebamo da budemo odlučni u tome. Mi više nemamo vremena. Nemojmo čekati trenutak. Trenutak je bio prije 25 godina. Popuštali smo, poginjali smo glave, govorili smo, aj bit će bolje. Ma da će oni nama nešto, ništa nam nisu dali, samo uzimaju. Oni mogu isplatiti naša rudna bogatstva, mi ne smijemo. Kad vi to ne znate raditi. Da, oni mogu zarađivati, oni mogu
da rade šta god hoće, a mi ne možemo. Mi branimo sebe, svoju tradiciju i običaj, ali branimo svoju slobodu, zapamtite to. Dio svoje slobode, nema roditelj jedan, roditelj dva. Mi odlučujemo koga ćemo podržati, kad, e zato tamo ne treba da idemo. Danas čeka teško vrijeme, čeka, ko je rekao da je lagano? Pa ništa ovde nije bilo lagano, u poslednjih 300 godina, a možda i više. I onda kažu Amerikanci, ne sekirajte se, mi smo uz vas. Eno ih uz Ukrajince, pa izginuše svi. Ne daj Bože, uz koga stoje Amerikanci. Hvala.